Dragi prijatelji, cijenjeni gledatelji, dobrodošli na svečanost dodjele nagrada i javnih priznanja grada Pule Pola povodom obilježavanja 76. obljetnice oslobođenja grada i dana grada Pule. Cari amici, stimati spettatori, benvenuti alla cerimonia di conferimento dei premi e riconoscimenti pubblici della città di Pola in occasione del 76esimo anniversario della liberazione della città e della giornata della città di Pola. Zahvaljujemo se dragoj Elis Lovrić koja nas je uvela u ovu svečanost. Ringraziamo la carissima Elis Lovrić che ci ha introdotto alla cerimonia. A s vama su danas Šandor Slatski e Ana Černjul. Pozivamo dosadašnjeg predsjednika gradskog vijeća gospodina Ticijana Sošića da otvori svečanost. Dragi moji sugrađani, cari concittadini, danas cijela Pula slavi 5. svibanj, dan našeg grada, pa čestitam od srca dan grada Pule svim puležankama i puležanima. Cari polezani, desidero esprimere con vivo affetto a tutti voi i più sentiti auguri per il 5 maggio, la festa della città di Pola. 5. svibanj proglašen je danom našeg grada, jer je tog dana, 1945. godine, naš grad oslobođen od nacističkih postrojbi i suradnika koji su provodili teror nad Pulom, ali u širem kontekstu i nad cijelom Europom. Bio je to konačni rezultat antifašističkog pokreta otpora koji je djelovao lokalno, ali i u suradnji sa ostalim slobodarskim snagama Europe. Proljeće 1945. godine predstavljao je kraj jednog razornog rata koji je zahvatio cijeli svijet. Međutim, istodobno to je bio i novi početak koji je zahtijevao energiju i viziju obnove našeg grada. Danas smo suočeni s novim ratom globalnih razmjera, borbom protiv pandemije prouzročene COVID-19, ali i teškom gospodarskom krizom koja je odmah uslijedila. Danas slavimo dan grada u posebnim okolnostima. Svi smo zabrinuti jer predstoji razdoblje neizvjesnosti oko elementarnih pitanja, oko zdravlja najosjetljivijeg dijela naših građana, zadržavanja svojih radnih mjesta, budućnosti djece i unuka. Ukratko, pitamo se svi kada će se sve vratiti kao prije. Upravo je to razlog zbog kojeg je potrebno upravo sada pronaći volju i snagu za zajedništvom i dijalogom, barem oko osnovnih ideja razvitka našeg grada. Završetkom ovog četverogodišnjeg mandata mogu istaknuti da mi je javna funkcija koju obnašam omogućila da upoznam vrlo široki krug ljudi, pa i njihove probleme, ali i planove, ideje, karaktere i želje. Glavna misao o Puli koju nosim sa sobom je da imamo vrijedne građane koji se ne boje otvoreno iskazati svoje stavove, pa ponekad i oštrom kritikom prozvati one koje smatraju odgovornima. S druge strane, građani Pule pokazali su i u najtežim trenucima strpljenje u ovim teškim okolnostima pandemije, solidarnost kada je trebalo u takvim okolnostima organizirati i dostaviti humanitarnu pomoć unesrećenima u potresu Banovini, ali i dostojanstvo i umjerenost u dijalogu sa onima koji drugče misle. I 76 anni di storia che ci separano dal giorno della liberazione della città di Pola sono solo un soffio nel contesto della storia di Pola. Ma se li osserviamo bene possiamo notare che solo negli ultimi decenni il nostro modo di vivere è stato completamente travolto. Oggi le informazioni di una biblioteca che 20 anni fa avrebbero occupato due enormi palazzi possono essere a disposizione immediata su un server la cui posizione geografica ignoriamo. Abbiamo oramai a disposizione sulla rete traduzioni simultanee automatiche di vocabolari di quasi tutte le lingue del mondo. Possiamo dialogare con chiunque in qualunque parte del globo. Però, nonostante queste innovazioni, un virus giunto da una foresta cinese è stato disseminato con una velocità inaudibile su tutto il pianeta, in poco più di un mese. La sorpresa e lo sgomento del primo momento sono stati rimossi
dalla speranza che il progresso medico e scientifico ci metta a disposizione vaccini sempre più efficaci e poi una cura definitiva. Ritengo che l'aspetto positivo della pandemia sia quella di dimostrarci quanto abbiamo bisogno di un contatto umano, di quanto sia essenziale per una vita decente incontrarci, abbracciarci e stare assieme. Io ho fiducia nei polesani e non ho alcun dubbio che ci risolleveremo tutti da questa crisi, più forti di prima e determinati a dare un nuovo impulso per lo sviluppo della nostra città. Iznavedenih razloga uopće ne sumnjam da će Pula, vođena karakterom svojih građana, izaći iz ove krize snažnija jer je to bila konstanta u njezinoj povijesti. Pula je grad koji je puno puta pao, ali isto tako grad koji se uvijek vratio na noge. Živjela Pula, viva Pula. Pozivam vas da svim palim borcima, braniteljima, puležanima, civilnim žrtvama rata, ali i svim sugrađanima, žrtvama pandemije COVID-19, odamo počast minutom šutnje. Invito tutti ad un minuto di silenzio per commemorare i combattenti caduti e tutti i polesani vittime civili dei conflitti ed anche ai concittadini vittime della pandemia COVID-19. Neka im je vječna slava i hvala, glorija i pača i kaduti. Našim dragim sugrađanima želim da proslavimo Dan grada dostojanstveno i od svog srca vam čestitam. Cari concittadini, auspico che la festa della città di Pola sia un momento di gioia e di concordia per tutti. Auguri. Naš 3000-ljetni grad prebogate povijesti s ponosom slavi datume iz slavne prošlosti. A jedan od njih je i 5. svibnja, dan kada su naši hrabri antifašisti grad oslobodili od fašističkog terora. Danas, 76 godina kasnije, Pula je proeuropski orijentiran i moderan grad, u kojem se s ponosom baštini njeguje različitost, međusobno uvažavanje, multikulturalnost i konvivenca. Iza nas je izrazito zahtjevna godina, prepuna neizvjesnosti i specifičnih okolnosti koje su se sve snažno odrazile na život kakav poznajemo. Unatoč tome, promišljenim i brzim reakcijama, pravodobno smo poduzeli brojne mjere koje su prije svega imale za cilj očuvanje zdravlja naših građana, a potom lokalnog gospodarstva, zbog čega je Pula proglašena jednim od najuspješnijih gradova u Hrvatskoj u upravljanju situacijom s koronavirusom. Zahvaljujući samodisciplini naših građana i pravodobnim mjerama i kako bismo zaštitili zdravlje građana, dugo smo bili jedina zelena regija u čitavoj Europi te omogućili održavanje turističke sezone. Istra je i u tim uvjetima pokazala da je šampion turizma u Hrvatskoj. Protekla 2020. godina u Puli je protekla u znaku investicija u različita područja kako bismo grad ravnomjerno razvijali u skladu s dodijeljenom titulom jednog od najboljih gradova za život i rad. Ulagali smo u komunalnu infrastrukturu, nove prometnice, kanalizaciju, plin, odvojeno prikupljanje otpada, zatim u zdravstvo, vrtiće i škole, sportske objekte, a značajna su ulaganja i u podizanje standarda ustanova u kulturi i u starogradsku jezgru. Kako bi svojim građanima osigurao sigurne i protočne ceste, grad Pula je i u 2020. godini nastavio se izgradnjom novih prometnica. Među najvećim investicijama je rekonstrukcija Premanturske ceste, raskrižja na skretanju za Valdebek i Dolinku i izgradnja rotora, u što smo uložili 6 milijuna kuna. Plinofikacija Pule među najvećim je projektima u povijesti našeg grada. Iako duboko ispod zemlje, promijenila je lice Pule. Ovim smo projektom osigurali zelenu budućnost našim građanima, kvalitetan zrak i okruženje koje život čini boljim. Pokazali smo naše zeleno opredjeljenje, te dokazali da zaštita okoliša i zeleni razvoj mogu ići u korak s gospodarstvom. Građanima Pule omogućili smo prelazak na novi, efikasniji, ekološki prihvatljiviji i, ne manje bitno, jeftiniji energent. Prirodni plin danas u Puli koristi gotovo 11.000 domaćinstava, te 700 poslovnih subjekata. A prema analizama potrošnja prirodnog plina u odnosu na gradski
omogućuje svakom kućanstvu uštede i do 40%. Otvorili smo punionicu na stlačeni prirodni plin, a zatim i punionicu za opskrbu motornih vozila ukapljenim naftnim plinom, odnosno klasičnim autoplinom. Investicijom vrijednom 2,1 milijun kuna, na jednom mjestu zaokružili smo ponudu usluga plinom i opskrbe njime, te ponudili potrošačima kvalitetnu uslugu po najpovoljnijim cijenama u gradu. Projekt izgradnje punionice stlačenim prirodnim plinom financiran je s 88% sredstava povučenih iz europskih fondova, te smo u sklopu njega nabavili i 20 ekoloških autobusa. U 2020. krenulo se i s dugo očekivanim projektom izgradnje kanalizacije u naseljima Valdebek, Dolinka, Busoler, a započet će izgradnja na Velom Vrhu. Stvaramo preduvjete i za uspostavljanje modernog i učinkovitog sustava gospodarenja otpadom. Pula će biti prvi veliki grad u Hrvatskoj koji će do 2025. godine ispuniti cilj od 55% odvojenog prikupljenog otpada. Unaprjeđujemo sustav selektivnog prikupljanja otpada. Podijelili smo čipirane posude za komunalni otpad obiteljskim kućanstvima i u višestambenim zgradama. Obiteljskim kućama dijelimo ukupno 20.000 posuda za selektivno prikupljanje otpada, a dobit će ih ukupno 8.000 kućanstava i manji poslovni subjekti. U 2020. započeli smo i s ugradnjom polupodzemnih spremnika diljem grada. Jedan od najvažnijih projekata u modernoj povijesti Istre, izgradnja nove opće bolnice Pula, privodi se kraju. Riječ je o najsuvremenijoj zdravstvenoj ustanovi na ovim prostorima, koju su građani Pule i cijele Istre nestrpljivo očekivali godinama i napokon dobili vrhunsku zdravstvenu zaštitu kakvu i zaslužuju. U 2020. godini započela je gradnja nove, najmodernije medicinske škole u Hrvatskoj. Grad Pula zajedno s Istarskom županijom ravnomjerno sudjeluje u financiranju ovog iznimno značajnog i vrijednog projekta. Poznato je da želimo osnovati fakultet medicine u Puli kako bismo obrazovali kadar koji će poslije raditi u bolnici, čime ćemo zaokružiti cijeli proces u zdravstvenom sustavu Istarske županije. U neposrednoj blizini opće bolnice i medicinske škole privodi se kraju izgradnja zdravstvene ustanove za palijativnu skrb. Izgradnja hospicija za najteže bolesnike vrlo je važan projekt koji će dodatno pomoći u skrbi za najpotrebitije. U Puli su u tijeku brojne investicije milijunskih vrijednosti, zahvaljujući prije svega sredstvima iz europskih fondova. Više od 150 milijuna kuna ulaže se u valorizaciju kulturne baštine, u Kaštel, Arheološki muzej Istre i Malo rimsko kazalište. U sklopu projekta Pulski fortifikacijski sustav kao novi kulturno-turistički proizvod vrijednog 23,2 milijuna kuna, izgradit će se i dizalo koje će povezivati tunele Zeroštrase i podzemne prostorije utvrde Kaštel s atrijem utvrde. Dovršetkom obnove Kaštela zajedno s Arheološkim muzejom Istre i Malim rimskim kazalištem u Starogradskoj jezgri zaokružit ćemo najveća kapitalna ulaganja u našu kulturnu baštinu u zadnjih 50 godina. Ti projekti bit će nova žila kucavica kulturnog života u Puli. U godini za nama uspješno je okončan projekt obnove Dječjeg kreativnog centra, nekadašnjeg pionirskog doma, čime smo pulskim mališanima osigurali najviši standard boravka i rada. Ukupna vrijednost radova je 10 milijuna kuna, od kojih su 2,7 milijuna kuna bespovratna EU sredstva, a ostatak iznosa za uređenje osigurao je grad Pula. Unatoč brojnim otkazanim i odgođenim filmskim i drugim velikim manifestacijama na lokalnoj, nacionalnoj, ali i svjetskoj razini, 67. Pulski filmski festival jedan je od rijetkih koji se održao. Iako u kasnijem terminu i novom ruhu zbog epidemioloških mjera istaknuo se kao siguran događaj koji je publika u maksimalno dozvoljenom broju rado posjećivala. Naše ustanove u kulturi prilagodile su se epidemiološkoj situaciji i svoje programe održavale online kako bi vjerna publika unatoč pandemiji mogla pratiti predstave, radionice, izložbe, kvizove, okrugle stolove ili predavanja. Opredjeljenje grada je da svim sugrađanima omogući još bolje uvjete za rekreaciju i bavljenje sportom, te je zadnjih godina po tom pitanju učinjen značajan iskorak. Moderan kompleks javnih gradskih bazena podigao je standard sportske infrastrukture u Puli, ali i generalno standarda življenja, budući da su bazeni dostupni svim građanima. Uz dugogodišnje ulaganja u infrastrukturu, grad Pula podržava rad 50 različitih sportskih klubova u kojima, pod vodstvom 228 trenera, svakodnevno trenira preko 3000 djece i koji, zahvaljujući marljivom radu i trudu, ostvaruju zapažene rezultate u različitim sportskim disciplinama, jedrenju, veslanju, košarci, džudu, plivanju, rukometu, borilačkim sportovima i nizu drugih sportskih disciplina.
Grad Pula kontinuirano radi na unapređenju kvalitete života svih naših sugrađana. U prošloj godini izdvojili smo više od 10 milijuna kuna pomoći za najranjivijim socijalnim skupinama, gotovo 5 milijuna kuna za ustanove i udruge u socijalnoj skrbi, te 1,2 milijuna kuna za pučku kuhinju i prihvatilište za beskućnike. U proračunu grada najveći iznos sredstava, čak 43% proračuna, odnosno 222,5 milijuna kuna, namijenjen je za aktivnosti i projekte koji su upravo u nadležnosti Upravnog odjela za društvene djelatnosti. Radi poštivanja epidemioloških mjera, osigurana su sredstva za novozaposlene učitelje i produženog boravka u osnovnim školama. Za ulaganje u 6 osnovnih škola kojima je osnivač grad Pula, iz proračuna je izdvojeno više od 2,6 milijuna kuna. Dogradnja dizala za osobe s invaliditetom i smanjene pokretljivosti, izgradnja koso podizne platforme i adaptacija sanitarija u školi za odgoj i obrazovanje Pula najvrijednija je pojedinačna investicija u iznosu od gotovo 1,7 milijuna kuna. U područnoj školi Štinjan uređena je školska kuhinja, a značajna ulaganja bila su i u školama Stoja, Šijana, Kaštanjer i Vidikovac. U prošloj godini grad Pula izdvojio je 1 milijun kuna za stipendiranje 168 studenata. Unatoč financijski neizvjesnoj i pandemijom opterećenoj godini, kroz program Potpore Pula 2020. Dodijelili smo ukupno 2,5 milijuna bespovratnih sredstava za poticanje poduzetništva, čak 1 milijun kuna više nego u 2019. godini. Prateći situaciju s koronavirusom, među prvima smo donijeli niz mjera za koje je procijenjeno da će biti od pomoći našim gospodarstvenicima, čije je poslovanje najteže pogođeno uslijed ove pandemije. Te smo gospodarstvenike oslobodili od poreza na korištenje javnih površina, zakupnine, omogućili obročno plaćanje komunalnog doprinosa bez kamata, obustavili i oslobodili od plaćanja spomeničke rente. Zakupci su oslobođeni plaćanja 30% zakupa, dok smo za gospodarstvenike koji djeluju preko 25 godina zakup za vrijeme rada smanjili za čak 50%. Ukupne mjere potpunog oprosta ili umanjenja davanja odnose se na gotovo 7 milijuna kuna javnih financija za 2020. i prvu polovicu 2021. godine. Kroz novi mehanizam Europske unije, integralna teritorijalna ulaganja, uvedenim s ciljem jačanja uloge gradova kao pokretača gospodarskog razvoja, Puli je pripala uloga središta urbanog područja. Urbano područje Pula kroz ITU mehanizam iskoristilo je maksimalan iznos od 19,8 milijuna eura, odnosno 150 milijuna kuna bespovratnih sredstava. U sklopu ITU mehanizma realizirat će se kapitalni projekt budućeg co-working centra za poduzetnike koji će biti smješten u samom centru grada. Grad Pula partner je u projektu KLIK, financiranom europskim novcem, u sklopu kojeg će škola za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu postati jedan od 6 hrvatskih regionalnih centara kompetentnosti u turizmu. U partnerstvu sa Zavodom za javno zdravstvo Istarske županije provodimo projekt Džir po Puli, bespovratnim sredstvima Europskog socijalnog fonda s ciljem promicanja zdravijih navika građana. Pula je 6. godinu za redom nagrađena najvišom ocjenom za transparentnost proračuna i zbog svoje otvorenosti prema građanima, već godinama je prepoznata kao jedna od najtransparentnijih uprava u Hrvatskoj. U izboru najboljih hrvatskih gradova, Pula se svrstala među top 5 najuspješnijih velikih hrvatskih gradova po pitanju poticanja razvoja gospodarstva, među 5 najboljih pametnih gradova u kategoriji velikih gradova, a prema podacima studije o stanju digitaliziranosti usluga i komunikacije gradskih uprava s građanima, prepoznata je kao vodeći grad srednje veličine. Pametan grad je onaj u kojem ljudi dobro žive. Moto je kojim smo se vodili. Pula se zadnjih 15 godina puno promijenila. I to na bolje. Sve aktivnosti grada, realizirani projekti i dobivene nagrade utječu na podizanje kvalitete života u gradu, te je zasluženo svrstana među najbolje gradove za život i rad u Hrvatskoj, a i šire. Pozivamo gradonačelnika grada Pule, gospodina Borisa Miletića, da se obrati gledateljima i građanima grada Pule. Poštovani gledatelji, drage sugrađanke i sugrađani, zadovoljstvo mi je što vas u ime grada Pule svoj osobno mogu pozdraviti na ovoj svečanosti obilježavanja Dana grada Pule i Dana oslobođenja. Gentili telespettatori, cari concittadine e concittadini, benvenuti alla celebrazione solenne della giornata della liberazione e giornata della città di Pola. Iza nas je godina prepuna specifičnih okolnosti koji su preko noći promijenili naš svakodnevni život.
više od godinu dana od početka borbe s novim i tada nepoznatim virusom, zadovoljno mogu reći da sam ponosan na to kako smo se od početka pandemije svi zajedno nosili s neočekivanim i potpuno nepredvidivim situacijama. Zahvaljujući pravodobnim mjerama i odgovornosti naših sugrađana, Pula je proglašena jednim od najuspješnijih gradova u Hrvatskoj po upravljanju situacijom s koronavirusom. Dugo smo bili i jedina zelena oaza u Europi. Prvi puta u novoj povijesti, Dan grada 2020. godine, nismo obilježili tradicionalnom svečanom sjednicom Gradskog vijeća grada Pule, upravo zbog neizvjesnih okolnosti u kojima smo se našli. Ove godine, u iščekivanju pobjede nad koronavirusom, programe obilježavanja prilagodili smo okolnostima i mjerama, a svečanost u povodu Dana grada, dragi građani, održava se bez velike publike i prenosi je TV Nova. 3000-ljetna povijest Pule obilježena je mnogim značajnim događajima, a jedan od najvažnijih je upravo današnji dan, Dan oslobođenja. Prilika je to da, kao i svake godine, odamo počast svima koji su svojim djelovanjem zadužili ovaj grad, ali i da zahvalimo onima koji to čine i danas. Na današnji dan, točno prije 76 godina, Pula se zahvaljujući antifašističkim snagama i svojim hrabrim građanima oslobodila okupatora. Savezničko bombardiranje dodatno je razorilo tadašnju Pulu. Uz mnogo ljubavi i truda, grad je ponovno izgrađen iz temelja, a Pula je uspjela sačuvati poseban duh s kojim i danas živi. To je duh tolerancije, otvorenosti i multikulturalnosti, po čemu smo nadaleko prepoznati i na što smo itekako ponosni. Mi u Istri ne toleriramo različitosti, nego ih slavimo. To je od prvog dana naše jasno opredjeljenje, naša odluka zbog koje je Istra postala mala civilizacijska oaza na koju smo svi skupa ponosni i trebamo biti ponosni. Tu našu posebnost znaćemo zaštititi kao što smo to činili i svih ovih godina. In Istria, non toleriamo la diversità, bensì le celebriamo. Dal primo giorno ci siamo impegnati a rendere l'Istria una piccola oasi di civiltà di cui siamo particolarmente fieri. Nažalost, živimo u vremenima u kojima ima i primitivizma i radikalizma i isključivosti i to predstavlja jednu veliku prijetnju, prijetnju suživota različitih naroda i kultura. Ali neka nam to bude poticaj i motiv da se još jače borimo za ovo što imamo u našoj krasnoj zemlji Istri. Neka nam to bude poticaj da nikad ne pokleknemo u našoj borbi za mir, suživot i međusobno uvažavanje. Od tih vrijednosti nikada nismo i nećemo odustati, baš kao što ni naši preci nisu odustajali prije više od 70-ljeća. Povijest ne možemo mijenjati, ali zato iz nje možemo puno toga naučiti. Pula je danas moderan grad koji se ubrzano razvija. Moderan, europski, orijentiran grad suživota, tolerancije, mira i međusobnog uvažavanja. Pula oggi è una città in rapido sviluppo, una città moderna, orientata all'Europa, in cui regnano la convivenza, tolleranza, pace e rispetto reciproco. Jedan od najvažnijih događaja u protekloj godini je privođenje kraju i useljavanje u novu opću bolnicu. U okolnostima ove najveće zdravstvene krize u modernoj povijesti, Pula i Istra dobili su najsuvremeniju zdravstvenu ustanovu novim prostorima koji smo godinama priželjkivali. Usto, u neposrednoj blizini gradimo najsuvremeniju medicinsku školu u Hrvatskoj. I ona će svoje učenike primiti već ove jeseni. Među prvima smo donijeli niz mjera pomoći našim gospodarstvenicima čije poslovanje pogođeno uslijed ove pandemije. Ukupne mjere potpunog oprosta ili umanjenja davanja iznose gotovo 7 milijuna kuna za 2020. i prvu polovicu 2021. godine. Tre primi in Croazia abbiamo adotto una serie di misure a favore degli esercenti per tutelare la loro attività durante la pandemia. I pritom smo zadržali stabilnost proračuna. Za bespovratne potpore poduzetnicima u 2020. godini uspjeli smo osigurati i dodijeliti
dodatna sredstva koja su iznosila 2,5 milijuna kuna. Značajno smo poboljšali prometnu infrastrukturu i dodatno osigurali protočnost otvaranjem novo izgrađenih rotora u Valturskoj ulici, na Vidikovcu i prije nekoliko dana na Premanturskoj cesti. Nabavili smo i 20 ekoloških, suvremeno opremljenih autobusa. Otvaranjem punionice na prirodni plin i punionice za opskrbu motornih vozila klasičnim autoplinom, potrošačima smo na jednom mjestu ponudili kvalitetnu uslugu po najpovoljnijim cijenama u gradu. Pomogli smo gospodarstvenicima, gradili infrastrukturu, ulagali u socijalu, zdravstvo, obrazovanje, kulturu, sport. Abbiamo sostenuto gli imprenditori e i soggetti economici, investito nella infrastruttura, nei servizi sociali, sanità, istruzione, cultura, sport. Po mjeri naših najmlađih obnovili smo i suvremeno uredili dječji kreativni centar kojega mi Puležani još uvijek rado zovemo pionirskim domom. U Puli su u tijeku velike investicije zahvaljujući prije svega sredstvima iz europskih fondova. Kroz novi mehanizam EU, integrirana teritorijalna ulaganja, ugovorili smo maksimalnih 150 milijuna kuna bespovratnih sredstava te ćemo tim novcem realizirati značajne kapitalne projekte. U tijeku je obnova Kaštela. Gradimo lift između te Mletačke utvrde i pulskih podzemnih tunela Zero Strase. Očekuje nas i obnova Malog Rimskog kazališta. S završetkom uređenja Arheološkog muzeja Istre zaokružit ćemo više milijunska ulaganja u starogradsku jezgru naše 3000-ljetne Pule. Očekuje nas i početak radova na budućem poduzetničkom centru Coworking Pula i kulturnom društvenom centru Mehanika Polivalentni centar. Nakon što smo završili ulaganja u infrastrukturu ispod zemlje, došlo je vrijeme da se centar grada uljepša po uzoru na brojne europske gradove. Siguran sam da će i buduća gradonačelnica Pule nastaviti raditi putem koji smo zacrtali na dobrobit grada i naših građana. Budimo ponosni što je Pula danas jedan od najpoželjnijih gradova za život u Hrvatskoj. Na kraju, želim se zahvaliti svim gradskim vijećnicima, suradnicima, djelatnicima gradske uprave, brojnim poduzetnicima i gospodarstvenicima, udrugama, djelatnicima u javnim službama i svima koji su svojim radom doprinijeli obogaćivanju vrijednosti našega grada. Srdačne čestitke uputujem i svim laureatima, dobitnicima priznanja grada Pule. Na kraju, želim se zahvaliti vama, mojim sugrađanima, što ste dio identiteta naše moderne Pule i činite je tako lijepom i posebnom. Želim svima sretan dan grada, dan oslobođenja. Transmeto i miei più sinceri auguri ai laureati e premiati di quest'anno. In conclusione, ringrazio tutti voi, cari concittadini, per essere parte dell'identità della nostra Pola e per averla resa così bella e speciale. Buona giornata della città, giornata della liberazione. Hvala. Grazie. A porgere gli auguri in occasione della giornata della città sarà anche il vicepresidente della regione, facente funzione presidente della regione, il signor Fabrizio Radin. Poštovani gradonačelniče grada Pule sa suradnicima, care Polezane e cari Polezani, poštovani sugrađani, nella nostra storia millenaria, jedan od povijesnih datuma našega grada svakako je 5. svibanj 1945. godine. Dan kada Pula, kao posljednji grad u Istri, biva oslobođena od nacifašizma, dan kada se sve promijenilo, il giorno dopo il quale niente più stato, ne mai sarà come prima. Danas na taj datum obilježavamo Dan grada Pule, što je prilika da se osvrnemo na ono što je u međuvremenu postignuto, da se okrećemo budućnosti, da probleme optimistički pretvorimo u izazove, in occasioni, in sfide, i da, kao što je red nei giorni di festa, nastojimo promatrati ono što je oko nas i pred nama kroz prizmu vedrine, pandemiji usprkos.
Grad Pula u suradnji sa ostalim istarskim gradovima i Istarskom županijom nastao je maksimalno pomoći i doprinijeti ublažavanju negativnih posljedica koronavirusa. U tome smo svi zajedno, bez lažne skromnosti, uspjeli. U tome uspijevamo i ovih dana. In coordinamento con un sistema di protezione civile efficiente, formato da centinaia di professionisti e volontari guidati da Dino Coslevac, che voglio pubblicamente ringraziare ancora una volta in questa sede per quanto sta facendo e farà per Pola e per l'Istria. Situazione è pod controllo, Dino, e konačno možemo vidjeti svjetlo na kraju tunela. Usprkos pandemiji, dakle, planirane ili započete investicije nisu zaustavljene, pa je tako i ona najveća, izgradnja i opremanje Opće bolnice Pula sve bliža kraju, kao što je i praktički gotov projekt, meni posebno značajan, izgradnje medicinske škole u Puli, kojeg zajednički, u jednakim omjerima, sufinanciraju upravo županija i grad Pula. Ulaže se u sva područja, u infrastrukturu, vrtiće i škole, socijalnu skrb, djecu i mlade, zaštitu okoliša i održivi razvoj. A budući da je detaljnije o projektima govorio gradonačelnik, ne bih se želio previše ponavljati. Međutim, dozvolite mi da se osvrnem s još nekoliko riječi na naš grad. Pula je, kao i cijela Istra, mozaik različitih kultura, nacionalnosti, običaja i mentaliteta. Kvaliteta života u jednom gradu mjeri se ne samo kvalitetom komunalnih infrastruktura i usluga, stupnjem razvoja gospodarstva i brojem novootvorenih radnih mjesta. Već mjeri se i na prvi pogled manje vidljivim, ali itekako prisutnim karakterom, karakternom crtom građana ovoga područja. Tu mislim na naš suživot, la nostra convivenza, kao tradicionalno umijeće življenja svih zajedno u poštivanju bližnjega svoga. Nel rispetto dell'altro, che è sempre sarà, per qualche ragione, diverso da te stesso. Suživot, convivenza, dvojezičnost i visoki demokratski standardi nisu, ne smiju biti mrtvo slovo na papiru. Već je to način života u Puli i u Istri, temelj naše lokalne prepoznatljivosti. U rječniku građana Pule i u rječniku građana Istre, suživot je danas sinonim za miroljubivost, za otvorenost prema drugom i drugačijem, za koegzistenciju svih posebnosti, svih ljudi dobre volje, koji poštuju običaje i prihvaćaju specifičan duh našega zavičaja. A što se primjene statutarno zajamčenog prava na dvojezičnost, dok smo živi i pri svijesti, nikada nije kasno, non sarà mai troppo tardi, prisjetiti se moralnog imperativa koji nas obavezuje, che dobbiamo prenderci cura, da moramo pažljivo zalijevati korijene na kojima raste i opstaje, usprkos svemu, stoljetni osjećaj pripadnosti našem, kako ga volimo definirati, multikulturalnom i multijezičnom zavičaju. In questo contesto un ruolo particolare e una particolare considerazione spetta alla comunità italiana autoctona residente a Pola, intesa non solo come memoria storica cittadina, ma anche, ed è nostro compito creare le condizioni affinché ciò avvenga, come comunità viva, presente e attiva nella vita e nello sviluppo della città di Pola. Ne dovodeći u pitanje značaj i koris svih kapitalnih investicija i velikih infrastrukturnih projekata bez kojih nema napretka, držim kako je danas posebno važno kontinuirano njegovati upravo taj duh našega grada, taj kreativni spoj zavičajnosti i otvorenosti, taj melting pot inkluzivnih vrijednosti koji se već generacijama, usprkos svemu, nonostante tutto, pažljivo baštine u našem gradu.
Na samome kraju želim se zahvaliti svakom građaninu na svome doprinosu, na radišnosti, požrtvovanosti, prijateljstvo, konstruktivnosti. Za sve što je svatko od nas učinio i čini i što doprinosi zajedničkom konačnom cilju koji nas čeka na kraju tunela postindustrijske tranzicije u kojim se upravo sada nalazimo. A taj cilj podrazumijeva viziju grada sa razvijenom estetikom prostora, uređenog sa ukusom, smjerom i taktom, a misura duomo con il rispetto che merita ogni sua pietra. Čestitam svima Dan grada Pule, auguro a tutti ogni bene per la giornata della città di Pola. Hvala vam puno, grazie. Zahvaljujemo se zamjeniku župana koji obnaša dužnost župana Istarske županije. Ringraziamo ancora una volta il vicepresidente della regione facente funzione presidente della regione. E invitiamo ora il compositore, cantautore e musicista accademico Bruno Kreitzer a introdurci alla cerimonia della consegna dei premi e dei riconoscimenti con un brano musicale. Secoli vissuti, grazie Pola per i canti ormai perduti e per l'arena che sparge la beltà. Ah, lì c'è un cuore grande, grande come la città. Siamo in tre sotto l'albero maestro, c'è un posto anche per te. Poi quei sogni lastricati fanno un fiore di bontà. Lì c'è un cuore grande, grande come la città. Grazie Pola per i secoli vissuti, grazie Pola per i canti ormai perduti e per l'arena che sparge la beltà. Ah, lì c'è un cuore grande, grande come la città. Grazie Pola per i secoli vissuti, grazie Pola per i canti ormai perduti e per l'arena che sparge la beltà. Lì c'è un cuore grande, grande come la città. Lì c'è un cuore grande.
grande come la città. Zahvaljujemo se još jednom našem Bruni Krajcaru. U proteklom razdoblju mnogi istaknuti pojedinci i pravni subjekti našega grada ostavili su upečatljiv trag iznimnog rada i zabilježili dostignuća od osobitog značaja za razvitak i ugled Pule. Segue ora il programma con il conferimento solenne dei riconoscimenti pubblici ai laureati di quest'anno. A consegnare speciali riconoscimenti nel campo lavorativo sarà il sindaco, il signor Boris Miletic, mentre il presidente uscente del Consiglio Municipale, il signor Tiziano Sosic, consegnerà ai vincitori i più prestigiosi riconoscimenti e onorificenze della città di Pola. Pozivamo gospodina Borisa Miletića i Tiziana Sošića da nas uvedu u ovaj svečani trenutak. Invitiamo quindi il signor Boris Miletić e il signor Tiziano Sošić ad introdurci in questo momento solenne. Osnovan je 1946. godine, poznati u to vrijeme kao boksačka sekcija, a kroz povijest više je puta mijenjao naziv. Krase ga osvojena bezbrojna amaterska znamenja pulskih velikana ringa u 75 godina postojanja na našim prostorima, i to od najznačajnijih, 7 europskih, 2 svjetske i 1 olimpijska zlatna medalja. Per i meriti e i risultati nel campo della box si premia il club di box Pula, che è il più titolato della Croazia. Invitiamo quindi il presidente del club, il signor Aldo Cantaruti, a ritirare il premio. Za zasluge i rezultate u boksu najtrofejnijem klubu Republike Hrvatske nagrađuje se boksački klub Pula. Molimo predsjednika kluba, gospodina Alda Cantarutija, da preuzme nagradu. Čestitamo. Čestitke još jednom. Ukoliko se želite zahvaliti, evo slobodno možete. Dobro, dobro. U moje ime i u ime boksarskog kluba Pule zahvaljujem se na ovom priznanju i posebno zahvaljujem gradonačelniku grada Pule na 75 godina postojeća ovog kluba. Nadam se. Sa željom da će biti i dalje tako. Hvala. Kao zasebna pravna osoba obavlja svoju djelatnost od 4. srpnja 1996. godine. I prva je takva ustanova osnovana u Republici Hrvatskoj. Osnovna djelatnost ustanove je zaštita, održavanje i promicanje zaštićenih područja i drugih zaštićenih prirodnih vrijednosti na području Istarske županije u cilju zaštite i očuvanja izvornosti prirode, osiguravanja neometanog odvijanja prirodnih procesa i održivog korištenja prirodnih dobara, te nadzor provođenja uvjeta i mjera zaštite prirode na području kojim upravlja. Za izniman doprinos u upravljanju zaštićenim dijelovima prirode na području Istarske županije i revitalizaciji Park šuma Šijana i Busoler, čime se promiče važnost zaštite okoliša, razvija lokalna zajednica i podiže svijest o važnosti prirode, nagrađuje se javna ustanova Natura Histrica. Per l'eccezionale contributo alla gestione delle aree naturali protette sul territorio della regione istriana e per aver ridato nuova vita al Parco Bosco Siana e Busoler, promuovendo l'importanza della tutela dell'ambiente, lo sviluppo della comunità locale e sensibilizzando la cittadinanza sull'importanza delle risorse naturali, si conferisce il premio all'ente pubblico Natura Histrica. Invitiamo quindi la direttrice, la signora Silvia Butignoni, a ritirare il riconoscimento. Pozivamo ravnateljicu, gospođu Silviju Butignoni, da preuzme nagradu i srdačno čestitamo. Congratulazioni.
Zahvaljujem gradonačelniku Borisu Miletiću i gradskom vijeću na ovom priznanju. Ovo je velika čast za nas, ovo je ustanova, to je zapravo prva nagrada koju javna ustanova dobiva. I iznimno smo ponosni i zahvaljujem svih unutar ustanove, znači sve moje djelatnike, jer je to zapravo njihova nagrada. I to je najbitnije. Ringrazio tutti, ringrazio il sindaco e il consiglio cittadino per il premio ottenuto. Ed è un onore per noi come Natura Histrica, è un premio di tutti noi. Grazie mille. Još jednom čestite. Klub je osnovan 2015. godine u Puli na inicijativu istinskih ljubitelja podmorja, a od 2018. godine ispunjava međunarodne standarde kvalitete za ronilačke klubove propisane od vodećih svjetskih asocijacija. U sklopu svojih aktivnosti klub sudjeluje na ekoakcijama diljem Hrvatske, arheološkim pretragama terena, organizira ronilačke izlete, ekoakcije, trenažne urone i tečajeve za sve članove. Per il particolare contributo alla protezione dell'ambiente attraverso azioni ecologiche di pulizia dei fondali marini e la sensibilizzazione generale sull'importanza della conservazione della natura, si conferisce il premio al Centro Immersioni Medusa. Za osobit doprinos u zaštiti okoliša, ekološkim akcijama čišćenja podmorja i podizanju opće svjesnosti o važnosti očuvanja prirode, nagrađuje se ronilački klub Meduza. Pozivamo predsjednika Dragana Opačića te tajnika Marka Ercega da preuzmu nagradu i čestitamo. Invitiamo quindi il presidente Dragan Opačić e il segretario Marko Ercega a ritirare il premio. Congratulazioni. Dobar dan svima, željeli bi se zahvaliti gradu Puli na prepoznatom našem radu i trudu, pogotovo u ovo doba kad su sve društvene aktivnosti svedene na ovaj minimum, tako da još jednom veliko hvala gradu Puli i gradonačelniku Borisu Miletiću. Hvala. Ancora una volta, congratulazioni. Čestitke. Fondato il 14 dicembre 1991 dalla fusione di diverse unità di scout, organizzano un numero considerevole di azioni, gare di orientamento e progetti. Sono oltre 20 anni che coinvolgono i bambini e i giovani nelle loro attività e programmi di escursione. Uno degli obiettivi principali del programma, che si perpetua sin dalla sua fondazione, è quello di soggiornare nella natura e raggiungere la propria autonomia. Per l'importante contributo al miglioramento dell'escursionismo e l'attuazione delle attività scout, si conferisce il premio al gruppo scout Istra di Pola. Za poseban doprinos u napređivanju izviđaštva i provođenju edukacijskih programa nagrađuje se odred izviđača Istra Pula. Invitiamo il presidente Mladen Perčić a ritirare il premio. Pozivamo predsjednika Mladena Perčića da preuzme nagradu. Čestitke. Congratulazioni. U ime našeg odreda htio bih se zahvaliti gradonačelniku i gradskom vijeću u ovoj godini kada odred slavi 30 godina postojanja. Isto tako zahvalio bih se i svim članovima koji su u svojom tog godinu doprinijeli da naš odred dođe do trenutaka i do ovih nivoa kad smo postali jednu od najbrojnijih organizacija izviđačkih u Hrvatskoj po brojnosti i po aktivnostima kada smo i u ovom velikom teškom trenutku zatvaranja uspjeli sa našim članovima odlaziti u prirodu
i na takav način i toj djeci koje su dosta opterećena pružiti ipak malo trenutaka sreće. Hvala. Studentica je treće godine Fakulteta prirodnih znanosti, studij znanost o moru. Predstavnica je studenata fakulteta i uključena u istraživačke projekte koji se provode na fakultetu. Ističe se po vrijednom, savjesnom i odgovornom radu i angažiranošću na radnim poljima. Za doprinos u istraživačkim projektima za zaštitu mora nagrađuje se studentica Fakulteta prirodnih znanosti Lucija Nikolić. Per il contributo nei progetti di ricerca volti alla tutela del mare si premia la studentessa della Facoltà di Scienze Naturali, Lucija Nikolić. Congratulazioni. Čestitamo. Dobar dan, htjela bih se prvenstveno zahvaliti gradonačelniku i gradskom vijeću na ovoj nagradi. Puno mi znači za mojih 21 godinu primiti nešto ovako, s obzirom da je moja karijera tek na začetku. Htjela bih se također zahvaliti svojim mentorima, profesorima, dekanici, što su mi uvijek bili neizmjerna podrška i što su svaku moju ideju obje ručke prigrlili i pomogli mi ostvariti sve što sam ostvarila. Također bih htjela zahvaliti svojim kolegama, svojoj obitelji i prijateljima što su uvijek tu za mene. Hvala. Congratulazioni. Čestitke još jednom svim dobitnicima. A svečanost nastavljamo uručivanjem javnih priznanja i počasti. Dosadašnje gradsko vijeće grada Pule ove godine donijelo je odluke o dodjeli povelje grada Pule, grba grada Pule, nagradu grada Pule. Proseguiamo la cerimonia con il conferimento dei più alti riconoscimenti pubblici della città di Pola. L'uscente consiglio municipale ha emanato la delibera sull'assegnazione del diploma di benemerenza della città di Pola, lo stemma della città di Pola e il premio della città di Pola. I premi saranno consegnati ai laureati dal presidente uscente del Consiglio Municipale, il signor Tiziano Sošić. Laureatima će nagrade uručiti dosadašnji predsjednik gradskog vijeća, gospodin Tiziano Sošić. Povelja se dodjeljuje pravnim osobama, trgovačkim društvima, ustanovama i udrugama za izvanredne rezultate i osobite uspjehe u radu. Od samog osnutka imao je značajnu ulogu u razvoju i širenju kulture te očuvanju baštine. 1951. godine nije bilo organiziranog kulturnog i društvenog rada, pa je nekoliko prijatelja okupilo znance i na taj način su osnovali pjevačko društvo. I to su počeci jedne glazbene priče koja traje već 7 desetljeća. U velikoj mjeri obilježio živote brojnih generacija stanovnika Pule i okolice. Per i 70 anni di attività nel campo artistico-culturale, l'importante contributo alla salvaguardia dell'identità e del patrimonio musicale del territorio, nonché per la promozione della cultura e del prestigio della città di Pola, con il diploma di benemerenza della città di Pola si premia la società artistico-culturale Matko Brajša Rašan. Pozivamo predsjednicu KUD-a, gospođu Bojanu Turčić i tajnicu, gospođu Ljiljanu Maršić, da preuzmu nagrade. Invitiamo la presidente della SAC, la signora Bojana Turčić, e la segretaria Ljiljana Maršić a ritirare il premio. Naše iskrene čestitke. Congratulazioni. Evo, u svoje ime, u ime predsjednice, u ime našeg KUD-a, svih naših članova, želim se zahvaliti gradu Puli na ovom priznanju i svim našim članovima, sadašnjim i bivšim, jer zahvaljujući njima smo uspjeli dočekati ovih 70 godina,
a nadamo se da će biti i 100 i 150 i tako dalje, da ćemo i dalje pjevati za naš grad. Hvala. I hvala svim dirigentima koji su nam pomogli da proživimo svih ovih 70 godina do sada. Hvala. Hvala vama i čestitke. Grb se dodjeljuje pojedincima za postignute izvanredne rezultate i osobite uspjehe u prethodnoj godini koji značajno doprinose ugledu grada Pule. Član je judo kluba Istarski borac. Na Europskom prvenstvu za mlade senjore u kategoriji do 66 kg u studenome 2020. godine osvojio je srebrnu medalju. Temeljem postignutog rezultata kategoriziran je od strane Hrvatskog olimpijskog odbora u kategoriji sportaš Hrvatske druge kategorije vrhunski sportaš. Vrijedan sportaš i student kineziologije ističe se sportskim uspjesima koji potiču i druge mlade za bavljenje sportom te doprinosi promociji grada Pule i Istre. Zbog iznimnih sportskih rezultata grbom grada Pule gradsko vijeće nagrađuje člana judo kluba Istarski borac Roberta Klačara. Pozivamo gospođu Sandru Klačar, Robertovu majku, da preuzme nagradu. Grazie agli eccellenti risultati nel campo dello sport con lo stemma della città di Pola, il Consiglio Municipale della città di Pola premia il judoka del club Istarski borac Robert Klačar. Invitiamo quindi la signora Sandra Klačar, la madre di Robert, ad accettare e ritirare il premio. Čestitke. Congratulazioni. Evo, izuzetno mi je čast i toliko sam ponosna što mogu stati ovdje pred vas u ime moga sina koji nažalost nije u Puli, na pripremama je i žao mu je što ne može stajati ovdje jer ovo je u biti njegova nagrada. Hvala svima što ste prepoznali njegov trud, što ga bodrite, hvala njegovom klubu, hvala njegovim trenerima, gradonačelniku, gradskom vijeću, hvala svim građanima što ga pratite i bodrite. Hvala puno. Čestitke i sretne. Il premio Città di Pola è il più ambito premio alla carriera della città e viene conferito alle persone fisiche che con il loro lavoro e conseguimenti particolari nell'affermazione dell'economia, della scienza, della cultura fisica e tecnica, dell'educazione, dell'istruzione, della sanità, della tutela sociale, della tutela dell'ambiente umano e degli aiuti umanitari ed altri, hanno contribuito notevolmente allo sviluppo e al prestigio della nostra città. I svoje najranije mladosti svoj grad doživljava s puno ljubavi i profesionalne znatiželje. Od 70-ih godina profesionalno se bavi umjetničkom, reklamnom, lifestyle fotografijom i sofisticiranom urbanom fotografijom. Zahvaljujući više od 40-godišnjem radu kao fotoreporter i umjetnički fotograf, sakupio je i izuzetno vrijednu arhivu dokumentarnih fotografija, fotografija ljudi, mijena grada i događaja. U znak javnog priznanja, s velikim poštovanjem za predani višegodišnji rad i za vrhunski spoj fotografskog umijeća i zanata koji nam ostavlja u nasljeđe bogat fundus fotografija raskošne vizure i ljepote grada, dajući vrijedan doprinos razvoju kulture i ugleda grada Pule. Il Consiglio Municipale conferisce il premio della città di Pola, premio alla carriera, all'illustre artista Duško Marošić Čiči. Congratulazione! Gradsko vijeće dodjeljuje nagradu grada Pule cijenjenom gospodinu Dušku Marušiću Čičiju. Čestitke. Dobar dan, pozdrav svima, pozdrav gledateljima. Ja ću vam ispričati jednu malu priču. Prije 61 godinu moj djed Herman doveo me u ovo kazalište koje je bilo, nije bilo ovako lijepo kao danas, bilo je staro, ali je imalo jednu
jednu dušu u sebi, imalo jedan drugačiji miris, sve je bilo drugačije. Kad smo ušli ovdje, ja sam bio mali, imao sam 6 godina, šta. Rekao mi je Čiči, ovdje se događaju magične stvari. I eto, događaju se magične stvari, meni su se dogodile 2 magične stvari u ovome kazalištu. Prva je da sam se prije 30 godina zaljubio u svoju ženu, a druga je, eto, hvala lijepa na ovoj nagradi koja mi je danas uručena. Htio bi samo poručiti mlađima da je Pula jedan prekrasan grad, grad kojega morate voljeti jer imate sreću da živite u njemu. Kad pogledate sve ove danas ove stvari koje se događaju oko nas od te pandemije pa nadalje, mi smo u ovome gradu bili dosta zaštićeni, barem do sada, a bit ćemo i dalje. Prema tome, ne bi previše dužio, volite svoj grad, poštujte svoj grad kao što grad poštuje vas. I na kraju, vjerujte u Djed Mraza, ja sam najbolji primjer toga da on postoji. Hvala svima. Još jedan put čestitke svim ovogodišnjim dobitnicima javnih priznanja i nagrada i pozivamo sada na sve nagrađene da zajedničkom fotografijom ovjekovječimo ovaj iznimno svečani trenutak. Desideriamo complimentarci ancora una volta con tutti i premiati di quest'anno. Invitiamo i vincitori a immortalare questo momento solenne con una foto in comune. Prego. Čestitke još jednom svima i kao što i gospodin Marušić kaže, hvala svima za svu magiju koju stvarate. Grazie ancora una volta a tutti voi. Zahvaljujemo se svima što su bili danas s nama na svečanoj dodjeli priznanja i na proslavi Dana grada Pule. Samu završnicu prepuštamo Elis Lovrić i Brunu Krajceru s pjesmom Sve će biti dobro. Grazie ancora una volta per essere stati con noi alla cerimonia della consegna dei premi e dei riconoscimenti. Lasciamo ora la conclusione del programma di oggi a Elis Lovrić e Bruno Krajcer con la canzone Andrà tutto bene. Sretan vam Dan grada Pule. Grazie a tutti. Ben Bruno, dok ti te fa smještit? Sì. Te go fatto pripremet uno piccolo iznenađenje. Allora, Bruno Krajcar, che sarebbe on, ga scritto una canzone che si chiama Tutto sarà buon. Ti ga visto? Visto zece. To sam sad dobro čekala. Dobro, ma sve će biti dobro, vjeruj bit će dobro, na kraju će dobro pobjediti zlo, već sutra bit će bolje, ma sutra bit će bolje, s puno dobre volje, dobri će ljudi promijeniti svijet. Kad je čovjek htio biti najbrži, a kad je čovjek htio biti najbrži, svi su se razbježali, svi su ga napustili,
kad je čovjek htio biti najbrži. Kad je čovjek htio biti morski pas. Kad je čovjek htio biti morski pas. Pojeli ga drugi psi, pa se svi nasukali. Čovjek htio biti morski pas. Ma sve će biti dobro, sve će biti dobro. Vjeruj, bit će dobro, na kraju će dobro pobjediti zlo. Ve sutra bit će bolje, ma sutra bit će bolje. Puno dobre volje, dobri će ljudi promijeniti svijet. Kad je čovjek htio biti Superman. Kad je čovjek htio biti Superman. Postao je zarobljen u svom svijetu usamljen. Kad je čovjek htio biti Superman. Kad je čovjek htio biti sam svoj Bog. Kad je čovjek htio biti sam svoj Bog. Čovjek htio biti sam svoj Bog. Ma tuto šarabom, ma tuto šarabom. Korađo poležani, forza istrijani, tuto šarabom, bom, bom. Ma tuto šarabom, con un litro de kvelbom. Viva la pola. Forza Poležani, se će bit dobro.